Fudbaleri Vojvodine tokom predstojeće reprezentativne pauze odigraće prijateljski meč protiv Banjalučkog Borca 6. septembra na gradskom stadionu u Banja Luci. Borac se posle 6 kola nalazi na 6. mestu premijer lige Bosne i Hercegovine, dok je Voša u domaćem šampionatu prva na tabeli nakon skora od 5 pobjeda i jednog remija. Pre odlaska u Banja Luku, Vojvodina će na Karađorđu u subotu 31. avgusta dočekati aktuelnog šampiona Crvenu zvezdu u 7. kolu Superlige. Navijači će, kako je saopšteno iz kluba, u četvrtak i petak na blagajni Karađorđa moći da besplatno zamene svoje ulaznice sa meča protiv TSC-a za karte za ovaj meč, a važiće i sezonske ulaznice fudbalskog kluba Vojvodine iz prošle sezone.